Sve aktivnosti koje prethode početku nastave u Gradiškoj gimnaziji su privedene kraju, poput stručnog usavršavanja nastavnog kadra, upisa učenika, krečenja i čišćenja prostorija, potvrdila je direktor gimnazije Snežana Kočić. Što se tiče prvog razreda, upis smo završili kako je i sama konkursna procedura nalagala, a to je završeno 14.7. Upisali smo nova 4 odjeljenja u prvi razred, u sva 3 smjera, dva odjeljenja opšteg smjera, jedno društveno-jezičkog i jedno računarsko-informatičkog. Tako da smatram da smo mi stvarno spremni. Ova školska godina počinje 1. septembra, a taj 1. septembar pada u petak, tako da će učenici ujutro u 7 sati da dođu u školu. Taj dan imamo kompletno, znači uglavnom se svake godine. Prva 2 časa učenici imaju sa svojim odjeljenskim starješinama. Želim isto tako u svoje ime, u ime kolektiva da im poželim da bude još jedna dobra školska godina, da dolaze s ljubavlju, da nauče puno toga, naravno sve je to za našu budućnost. Pripreme za početak nove školske godine obavljaju se prema planiranoj dinamici i u srednjoj, stručnoj i tehničkoj školi Gradiška. Direktor škole Darko Golić rekao je da spremni dočekuju nove radne obaveze. Pa evo, u ovom momentu završavamo osvježenje naše fizkulturne sale i pratećih prostorija. Sve smo priveli kraju i mislim da neće biti nikakvih problema da krenemo novu školsku godinu u punom kapacitetu. U inicijativi naše gradske uprave i pod pokroviteljstvom UNDP-a mislim da bismo trebali u narednom periodu uspjeti realizovati jednu važnu priču za našu školu, a to je zamjena krova, zamjena stolarije i postavljanje nove izolacije, čime bismo stvarno ove naše uslove u školi još više poboljšali. Školsko zvono 1. septembra okupit će više od 500 učenika ove škole. Prvi razred sa odobrenjem ispred ministarstva je upisalo 160 učenika, tako da će ukupan broj učenika na nivou naše škole biti preko 500. U školske klupe 1. septembra će i učenici tehničke škole raspoređeni u 25 odjeljenja. Direktor škole Vlado Tomić naveo je da su sve pripreme završene i naglasio da tokom septembra očekuju raspisivanje tendera za proširenje i opremanje škole. Tehnička škola je spremna za početak školske godine. Juče i danas vršimo upis učenika starijih generacija. Upis prvog razreda smo izvršili odmah poslije završetka, znači upisa. Upisali smo ove godine 7 odjeljenja, trenutno u školi imamo 25 odjeljenja upisanih i ove godine smo jedina škola u Republici Srpskoj koja upisuje 2 eksperimentalna zanimanja, to je tehničar za robotiku i CNC operater. Očekujemo u toku septembra raspisivanje tendera za početak građevinskih radova za projekat Regional Challenge Fund kojom bi trebali školu da proširimo sa nekih 300 kvadrata. Sa 2 kabineta opremljena sa računarima i kompletnom opremom i treći prostor gdje ćemo raditi defektažu, odnosno rastavljanje i sastavljanje polovnih, odnosno CNC mašina u sklopu predmeta dijagnosticiranja i otklanjanja kvarova. U svim osnovnim i srednjim školama u Republici Srpskoj nastava u školskoj 2023. i 2024. godini počeće u petak 1. septembra.